اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا. اعلم بأن الله جل بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله استعين بالله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعل الحق ملتبسا علينا فنضل اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يسر ولا تعسر اللهم بارك وتمن بالخير أما بعد سبح الله إزاه ولا بريبدا يسمى الله savršenom, veličanstvenom gospodaru kojeg srca vjernika veličaju onoliko koliko je jak njihov iman i tevhid. Salavat i salam na Muhammeda sallallahu alaihi ve selleme, Allahovog roba najboljeg, koji je Allaha subhanahu wa ta'ala najviše od svih volio i najboljega i najljepše veličao i najispravnije i najviše mu ibadetio. Neka je Allahu salavat i selam na njega, njegovu porodicu, ashabe i sve one koji se drže prave vjere Kur'ana i sunneta do sudnjega dana. A zatim došlo je na redu još jedno u nizu poglavlja koji govore o stvarima koje umanjuju tevhid. Ako se sa dušom tevhida, sa srži tevhida, a to je veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala, veličanje onoga koji je najveći, najuzvišeniji, koji svaku hvalu i zahvalu zaslužuje, kojemu se samo svaka pohvala upućuje, kojemu svi duguju sve, a on nikome ne duguje ništa i pored toga mnogobrojnim blagodatima nas obasipa, koji neće biti pitan za ono što rade, a svi drugi ćemo biti pitani. Kaže šejh rahimahullah, babu ma dža'a fi kethreti l-half, poglavlje o tome što je dosta šerijatskih tekstova vezano za pretjerano ili puno zaklinjanja. Mi smo imali govor o zakletvama i zaklinjanjima. I govorili smo o tome da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme naredio vjernicima da ako se zaklinju, da se zaklinju samo Allahom subhanahu wa ta'ala. Zabranio zaklinjanje bilo čim sam Allahom subhanahu wa ta'ala. Spomenuo i dokazali smo to da je zaklinjanje nekim sem Allaha subhanahu wa ta'ala širk mali, a može biti i veliki. Jer je zaklinjanje spominjanje imena onoga koga veličaš kao garancija za istinitost onoga što govoriš. I to ne dolikuje osim Allah da se njegova subhanahu wa ta'ala ime spominje. Međutim, Allah kada opisuje vjernike potpunog imana kaže inema al-mu'minuna alladina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Pravi vjernici su oni koji kad se Allah spomene srce im zatrepere, od straha zadrhte, prepadnu se, uznemire se. Jer se spominje onaj koji je El Dželil, koji strahopoštovanje izaziva. Onaj koji zaslužuje od svojih robova El Hašje, strah uz veličanje zbog znanja o onome koga se bojiš.
onaj koji radi šta hoće i niko ne može uraditi onako kako on radi ili osim onako kako on dopusti i hoće. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِمَانًا. A kada im se njegovi ajeti spomenu, to im poveća vjerovanje i samo se na svog gospodara oslanjaju. Kad čovjek kaže jeste, tako je, ili jesam, ili nisam, tako mi je Allah. Taj je rekao drugim riječima, kao što spominju učenjaci, istina je ono što govorim, kao što je istina da Allah postoji. I Allah je garant da istinu govorim, uzimam njega za svjedoka i on će me kazniti ako lažim. Sve ovo znači Allah mi. I zbog ovih stvari zaklinjanje nekim sem njega je širk mali u osnovi, jer ljudi ne ciljaju, ne znaju što sve podrazumijeva. A kad bi bili svjesni, bio bi veliki širk. Jer samo Allah zna što je u tvom srcu i mom, da li istinu govorimo ili ne, šta se zaista zbilo ili ne, kako se, jesi u pravu, nisi. I samo je Allah u stanju da te kazni ako neistinu govoriš. Niko drugi sem njega. I samo on zaslužuje s te strane da garant pravi budi. Ali s druge strane, braćo moja, vjernik sebi ne dopušta da za svaku sitnicu, a mnoge krupne stvari u našim očima su u stvarnosti sitnice, i da svako malo Allaha u ovakvom kontekstu spominje i da svjedoka priziva i tvrdi da je to i to istina, kao što je istina da Bog ima i postoji. Pa je pokuđeno i suprotno je potpunom tevhidu i srca vjernika koji teže ka potpunosti u vjeri su čista od toga da se često Allahom istinito zaklinju. A u lažnoj zakletvi da ne govori. To je minul famus. Zakletva koja potopi čovjeka u grijeh na ovom svijetu i u džahennem na ahiretu. Da se svjesno lažno zakuneš Allahom. To je težak grijeh. To mnogo nagriza tebe. To udaljava od Allahove milosti i Allah prijeti džehennemom za takve. Međutim, Allah je znao da će ljudi često iz navike, iz nemara, zbog svojih slabosti doći u situaciju da kažu riječi vallahi, Allahami, a da to ne mijete, da to ne cilje. Pa kaže u suri Al-Ma'ide: لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الايمان. الله vas neće kazniti ni na odgovornost pozvati za ono što vam, što bismo mi rekli, izleti od zakletvi, za ono što niste namjeravali od zakletvi, nego ste odgovorni za ono što nijetite. Doslovno prevedeno, što sve režete o zakletvi. Jer ti si time svezao ugovor. Prvo si svoje srce svjestan bio, nanijetio svojim srcem šta hoćeš, pa si Allaha pozvao za svjedoka. I obavezao si se, ako si se zakljelo da ćeš nešto uraditi u budućnosti, ti si se svezao za tu stvar. I ta zakletva se mora razvezati na jedan od nekoliko načina. Ili izvršenjem onoga što si uradio, ili otkupljivanjem, a to mi ćemo govoriti na kraju, ako Bog da, ili grijehom. A tad nije pravilno razvezan, nego ostaje kao svjedok protiv čovjeka na sudnjem danu. Da uradiš ono što si rekao da nećeš, na primjer, i da ne mariš. Zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala ovom istom ajetu nastavlja i kaže: فَكَفَّارَتُهُ إِطْعَامُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ أَوْ كِسْوَتُهُمْ أَوْ تَحْرِيرُ رَقَبَةٍ.
Kefaret, otkup, ako se namjerno zakunete, pa prekršite ili dođete u situaciju koja je bolja od toga da namjerno promijenite, jeste vidjeli da je nešto bolje od toga što ste se zakljeli da nećete ili hoćete uraditi. Kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buhari i Muslim od svoje dva sahiha: inni wallahi inshaallah la ahlifu ala yamini wa ara alladhi khayran minhu illa ataytu alladhi huwa khayr wa kafartu an al-yamin. Kaže: ja Allah, mi inshaallah neću ili ne zaklinjem se da ću nešto uraditi ili da neću uraditi, ne zaklinjem se nekom zakletvom, a zatim vidim da ima nešto što je bolje od toga, odnosno kad se zakunem nekom zakletvom i vidim nešto da ima bolje od toga, ja kažem uradim to što je bolje, prekrši zakletvu, a otkupim se od onoga što sam zakleo se. I dozvoljeno je muslimanu, ako se zakune Allahom subhanahu wa ta'ala da nešto hoće ili neće uraditi, a zatim vidi da je suprotno tome bolje ili da nije u stanju da ispuni ono što se zakleo, da se iskupi šerijatskom iskupinom, da se otkupi na šerijatski ispravan način kao što je spomenuto u Kur'anu, i nije griješan ako uradi suprotno. A ako bi radio to što je suprotno zato što je ono bolje i sevapnije, onda je slijedi sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ne da nije greša, nego je sevap, tako treba. Tad je pohvalno otkupiti se i prekršiti zakletvu, ostaviti ono što je manje sevapnije ili nije sevap, a uraditi ono što je sevap, a zakleo se da nećeš uraditi iz neznanja. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, otkup je da se nahrani 10 siromaha srednjom hranom kojim sama sebe hranite, osrednjim obrokom, ili da ih odjeneš, kažu učenjaci, odjećom u kojem oni mogu uklanjati ono što je minimalno potrebno da se namaz obavi, da im to kupiš od odjeće, ili da otkupi, oslobodiš roba. A ako to ne možete, فَسِيَامُ ثَلَاثَةِ اَيَّا, da postiš onda 3 dana. I nije rekao jedni za drugim. Pa čovjek može postiti kad hoće. Međutim, kad se prelazi na post? Učenjaci često spominju, a to smo vidjeli kod nas u stvarnosti našoj, dakle, šejtan se poigrao sa ljudima diljem svijeta islamskog, da ljudi odmah pitaju kad hoće da prekrši ili ako prekrši zakletvu, koliko i kad trebam postiti. A post je zadnja stvar, zadnji način, zadnje rješenje. Onaj ko nije u stanju da nahrani ili da kupi odjeću desetorici siromaha, niti ima roba da ga oslobodi, tek taj prelazi na post i posti 3 dana i time se otkupio i nema grijeha. Dalike kefaratu eimanikum idha haneftum, to je otkup za zakletvu kad se zakunete. Wahfadhu eimanikum, i to je dio ajeta s kim je šejh počeo ovo poglavlje. Čuvajte svoje zakletve, naređuje gospodar svjetova. Čuvajte svoje zakletve, tako vam Allah objašnjava svoje dokaze, la'allakum tashkurun, da biste vi bili zahvalni. Allah subhanahu wa ta'ala spominje na kraju ovog ajeta da bismo bili zahvalni. Allah nam daje obavezu i propis i izlaz propisa koji je ponovno propis. Pa islamski učenjaci kažu kad te Allah poduči, kad ti Allah propiše propis, to je blagodat. Da znaš šta i kako trebaš da radiš. Pa kada te Allah poduči propisom, to je još veća blagodat. Pa kada te Allah spominje izlaz i iznimne situacije da možeš da manevrišeš ako ne možeš ovako, da imaš na drugi način, da se otkupiš ako pogriješiš, to je još veća blagodat. I podučite time još jedna blagodat. I zato Allah kaže da biste bili zahvalni.
Tako vam Allah pojašnjava dokaze da biste bili zahvalni. Čovjek je obavezan da zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala na svakoj blagodati, pogotovo na blagodati kad nauči nešto od vjere što nije znao. Pa da može nakon toga da živi ispravno. To je posebna blagodat. Ovdje je poenta ili dokaz za temu su riječi Allaha subhanahu wa ta'ala u ovom dužem ajetu: "Wahfadhu eimanekum", čuvajte svoje zakletve. Šta znači to? Kažu islamski učenjaci, čuvanje zakletve biva na tri ili četiri načina. Prvi je da se ne zaklinješ nikim sem Allahom subhanahu wa ta'ala. Da čovjek ne smije da priziva kao svjedoka i garanta u zakletvi nikoga sem Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer je to širk. U osnovi mali, a Boga mi onaj ko vjeruje da ga onaj tamo čuje i vidi i može da ga kazni i da se rasrdi na njega ili da mu ne šefaat ne učini pa će u džehennemu, ko što ima kod nekih sekti koji se pripisuju islamu, to je veliki širk koji izvodi iz vjeri. Uzeo ga je za Boga. Pripisuo mu je božanske osobine. Zatim, kad su u pitanju muslimani koji ne čine širka, druga stvar koja spada u značenje riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, čuvajte svoje zakletve, je nemojte se bez razloga i često i zasvašto zaklinjati. I zbog toga je šejh spomenuo ovdje u poglavlju o mnogo zaklinjanja. Zbog ove druge isto. Treća stvar je, koja spada pod ovaj ajet, koja nas Allah obavezuje kad nam ovo naređuje da čuvamo svoje zakletve, ili treći način kako vjernik čuva svoju zakletvu, je ako se zakune, da nastoji da to ispoštuje. Prvo, zaklinje se na istinu. Kloni se lažne zakletve, ona spada čak i onu prvu. Znači, sklonimo se na haram način, prije svega širka, zaklinjem nekim sam Allahom, ili lažno. Zatim, ne poseže vjernik često za zakletvom, znajući šta, kolika je to odgovornost. Zatim, ako se zakune, onda nastoji da ispoštuje. I četvrta faza, nakon toga više nije čuvanje, grijanje. Jer ukoliko se vjerniku desi da se zakune, pa prekrši svoje slabosti, ili prekrši na to što smatra da je drugačije i bolje, da se otkupi na način na koji je spomenut malo prije. Onaj ko radi po ovim fazama, ko se čuva haram zakletve, bilo širka ili harama, lažne zakletve, ko se često ne zaklinje, ko kad se zakune Allahom subhanahu wa ta'ala ispoštuje, trudi se da ispoštuje, i ako vidi da ne može, onda se nastoji i brine se o tome da se otkupi i otkupljuje se, takav čuva zakletve i takav, braćo moja, veliča Allaha subhanahu wa ta'ala po ovom pitanju onako koji je propisan. Jer se ne igra sa Allahovim imenom i ne igra se sa Allahom. Sve suprotno tome je igranje. Četvrta faza je da se često zaklinješ ili da ne mariš da li se lažno ili istinito zaklinješ, ili da ne mariš kako se i kime se zaklinješ, ili da ako se zakuneš da se ne trudiš da ispostuješ, ili ako već prekršiš osjećaj da si pogriješio, ali ne težiš da tome da se otkupiš, sve su to grijesi vezani za zaklinjanje Allahom subhanahu wa ta'ala i za propis zakletve. Zbog toga šejh spominje niz hadisa koji govore o ovoj stvari. Pa kaže, od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "El harifu men faqatun lis sil'ati, men haqatun lil kasbi, akhrajahu." Ili je Buhari i Muslim. Hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Zakletva promiče robu, ali uništava zaradu. Uništava njen bereket, kao što je došlo u drugom rivajetu. I uništava zaradu i količinski." Koja je to zakletva? Došlo je nekim rivajetima koji su slabi, lažna zakletva. Međutim, u vjerodostojnim rivajetima stoji zakletva.
Ima dio učenjaka koji kažu hadis se odnosi na lažno zakletvo, jer njega tumače ovi drugi rivajeti. Međutim, ispravno je, Allah najbolje zna da ti se rivajeti svakako slabi, ne mogu biti dokaz, a ovdje se cilja na stvarno zakletvo. Kao što kaže šeha Abdela Guneiman i drugi prije njega, lažna zakletva je jasna. Ona je ogroman grije. Ona je haram sama po sebi. Ovdje je poenta da čovjek da bi prodao i kad prodaje kune se Allahom subhanahu wa ta'ala da bi prodao. Pa se često kune. Pa pri svakoj prodaji jeste Allah mi ispravan, jeste Allah mi uredi, jeste Allah mi ovako dobar, nije dobar. Nikoga ne pita se za kune. Pa on Allaha velikog, veličanstvenog koristi za niske ciljeve, za prodaju. I to bez da se od njega traži. Ako se od tebe traži, u redu je, dozvoljeno je. I znamo, zaklanjanje Allahom nije haram. To je pokuđeno ili zabranjeno često zaklanjanje i za svašto zaklanjanje i lažno zaklanjanje i zaklanjanje nekim samo Allahom i tako dalje. Kaže, promiče rob, ti ćeš prodati tako lako. Ti sam po sebi ne znajte ljudi ko lažove, još ako imaš znakove Islama na sebi, dobro jest, vjeruju ti ljudi, još se zakuneš i on ode. I ti si u pravu, nisi slago, nisi prevario. Ali zato što si Allaha i njegovo ime zloupotrebio, Allah ti uništi bereket u toj zaradi. I uništi ti čak i smanji tu zaradu. Dobiješ na mostu, izgubiš na čupriji. Desi ti neki balaj pa tamo moraš da platiš puno više od onoga što ste gomilo svojom zaradom na taj način. Pa čovjek ne treba na osnovu ovog hadisa da pribjegava zakletve osim u nuždi ili kad baš kad se od njega traži. Zatim, u drugom hadisu, čiji je sened slab, ali postoje tri ili četiri hadisa u Buhari i Muslimu u kojima se dokazuje svaka od ovih rečenica vjerodostojna. Tako da se može koristiti hadis kao da je vjerodostojan jer imamo dokaze. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme sa trojicom feratetun la yukennimuhumullah wa la yuzakihim wa lahum azabun anim. S trojicom Allah neće razgovarati, niti će ih pohvaliti, očistiti. I njima pripada bolna patnja. U hadisima, kad se saberu ostali hadisi kod Buhari i Muslima, jer dosta spominje se tamo još dvojica ili trojica. Kaže ovdje Ušejmet Unzani, a kod Muslima je Šejh Unzani. Kaže, neće Allah s njima razgovarati. To ne znači da neće pred Allahom račun polagati. Postoji vjerovatnoće da po ovom pitanju neće s njima razgovarati i postoji se razgovarati, ali razgovorom koji neće biti prijatan. Tako tumače učenjaci. Ili po ovom pitanju, kad budu polagati drugi račun, ovo ništa, ovo odmah ide. Prijetnje. To smo završili, to je jasno da se pogrešio, džehennem slijedi. Da Allah sačuva ili kazna. I učenjaci različito tumače, to je poenta ove riječi, ali su svakako riječi prijetnije. I neće ih pohvaliti, neće ih očistiti, neće im oprostiti. I njima pripada bolna patnja, treća rečenica. Prvi je, kod muslima je došlo starac, bludnik. A ovdje je došlo sjedi starčić, bludnik. Pa učenjaci tumače zbog čega ga ovdje spominje u ovom obliku, da ga, kao da je to nešto malo, malehno, s ciljem da ga ponizi, jer radi ono što mu nikako ne dolikuje. Nije to mladić, čovjek u srednjim godinama u punoj snazi, koji ima porive, nagone, pa pao na iskušenju, nego je to čovjek koji ima nagone, ali su slabi. Ima mnoštvo razloga dunjaluških da se odupre i načina. Već mu je posa osjedila i tijelo oslabilo. Međutim, jedino kod njega što je jako je ljubav za ovim grehom na koji se navikao. I to ga navodi da je u takvom stanju, u takvim godinama teži za haramom koji je sam po sebi veliki grijeh i opasan grijeh.
za kojeg se pate i muče ljudi još u kaboru i na sudnjem danu, a pogotovo džehennem. Pa zbog toga što ono nema razloga kakvih ima, nisu opravdani naravno nijednom, Allah je zabranio blud svima, ali nema poriva, nema nagona, nema situacija, nema razloga koji ima mlađi čovjek, pogotovo mladić. Allah subhanahu wa ta'ala njegov grijeh stavlja na stepen iznad običnog ostalog bluda. Drugi je a'inun mustekbir. Siroma ohol. Kažu sam svi učenjaci, postoje dvije vrste oholosti. Ili dva razloga zbog čega se ljudi ohole. Prvi i najčešći i najširi je oholost zbog osobina, zbog svoj stava. Pa imaš nešto što te zavelo, pa si time ti zaveden i umislio se da si bolji od drugih, pa zbog toga si se digao. Jer oholost je omalovažavanje ljudi. Smatra se nje sebe boljim od ljudi. I zato to odbijaš istinu. Pa obično su razlozi dunjaluk, mnoštvo imetka, pozicija, moć, utjecaj. To su razlozi koji čovjeka tjeraju da bude ohol. I zato u suri Humeze se spominje njihove osobine i razlog da su to oni koji skupljaju imetak i broje ga i sabiraju ga i tako dalje, gomilanje ga. I postoji oholost zbog bića samog. Da ti sebe umisliš da si ti onako bolji od drugih. I ono biva kod pojedinca i biva kod zajednice. To je poseban grijeh. Jači i veća, opasnija vrsta oholosti od one prve, najraširenije. Iblis. Čime se on oholio? Šta on ima bolje od Adama? Osim što se umislio da je bolji. Pa je tražio razlog izmisljenja. Ovaj ti sebe ubije da on ima nešto. I ta oholost, braćo moja, nije samo... Jer za nju je vezano izrugivanje i smijavanje sa ljudima, kao što Allah kaže la yaskhar qawmun min qawmin asa yakunu khayran minhum. Neka se ljudi ne smijavaju jedni s drugima, možda su oni bolji od njih, jer su sigurno bolji. Čim ne radi ovaj grijeh koji izrugivanje i smijavanje. Biva kod pojedinca i kod zajednice. Da ti misliš da si bolji od nekoga ili od svih. Da se ti nešto oholiš, a ne imaš nikakvih razloga opipljivih za oholost. A i oni nisu ispravni razlozi. Čak se ne bi smio nikad oholiti. Isto je tako da čovjek kaže ovi te i te nacije, istog mjesta, ovi sa sela, ovi iz grada, Arapi, Bosanci, ovi ili oni, to je još veći grijeh. Da misliš da je tvoja zajednica bolja od drugih, tvoja rasa bolja od drugih. I s time povrijedio mnoštvo ljudi, ne jednu osobu. Ali je pojenta ovdje da čovjek siroma koji je sam potreban svih da mu pomognu, nema razloga da on nešto se diže na drugim i smatra se boljim od njih. Kad oni njemu ne trebaju, on njima treba. Odnosno, on njima ne treba, oni njemu trebaju. Pa je oholost sama po sebi jedan od najvećih grijeha i prvi grijeh. Zatim je kod ovakvih tipova još veći, pa zaslužuju ovakvu posebnu kaznu na sudnjem danu. I treći je رَجُلُمْ جَعَلَ اللَّهَ بِزْدَعَتَهُ لَا يَشْتَرِ إِلَّا بِيَمِنِهِ وَلَا يَبِعُ إِلَّا بِيَمِنِهِ. Ima puno rivajeta koji govori na ovo temi, ovaj stvarno najviše, najbolje opisuje. Čovjek koji je Allaha uzeo za robu, ne kupuje osim sa zakletvom i ne prodaje osim sa zakletvom. Malo je teško shvatiti. Potvrda zato što ja volim doslovno prevode se razumije. Šta znači uzeti Allaha za robu? Jer pojašnjamo poslanik sa svem, da se zaklinješ Allahom da bi prodao i da se zaklinješ Allahom da bi kupio. Zbog čega je baš ovo ovoliki grije?
Zato, braćo moja, što mi svi znamo da kad kupujemo i kad ljudi prodaju ili prodajemo nešto što nam je bitno, na čemu očekujemo veliku zaradu, onda ima nešto što se zove gratis. Ubaciš nešto što je manje vrijedno, što možeš halal, pa zalijepiš usto i kažeš ovo ti je gratis. Ako kupiš ovo što je bitno, dobit ćeš ovo što je gratis. To je dozvoljeno u šerijatu, pod uslovom da se zna šta je i kako je i da ne ovdje. I tako da imaju svoje pravila. E onaj ko zakletvu koristi kao da je Allaha neudobila učinio tako, ako nešto totalno nebitno, ko gratis, samo bitno da mi kupiš robu, nema ti zakletva. I zato je to veliki grijeh. Allah se veliča, on se ne ponižava. Ni svjesno, ni nesvjesno. Ni srcem, ni jezikom. Da ti zbog sitnice, a sav dunjaluk je sitnice, Allaha spominješ da bi promekao ono što je bezvrijedno. Samo ako se od tebe traži, ako se potvoriš, onda se zaklinješ. Kad već vidiš da ti ljudi ne vjeruju, ispade da lažeš, a vjernik ne laže, i to vjernika vrijeđa, kad neko pomisli da on laže, onda se zakuni. A ne zbog dunjaluka da bi ga prodao. Pa i pri prodaji nije problem ako dođeš u ovu situaciju. A ne da bi... I zato kaže, ne kupuje osim sa Allahom, sa zakletvom njemu, nije, niti prodaje osim sa zakletvom Allahom subhanahu wa ta'ala. U sahihu od Imrana ibn Husajna se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Khairun ummati qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Najbolji od mog umeta je moja generacija. Zatim oni koji ih slijede, zatim oni koji ih slijede, kaže Imran, ne znam je li nakon toga spomenuo dva ili tri puta, dakle ne znam je li spomenuo ukupno tri ili četiri generacije. Prva generacija su ashabi. Svaki onaj koji je vidio Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme vjerujući u njega i na tome umro. Vidio ga makar izdaleka. Druga generacija su tabini, koji su vidjeli ashabe Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Treća su tabi tabiini, oni koji su vidjeli tabiine i doživjeli tabiine. I četvrta su oni koji slijede nakon njih, ako postoji četvrta generacija, jer većina rivajata govori o tri. I to su kurun mufaddale, tri odabrane, tri posljedne generacije. To su oni prvi, oni koji slijede u dobro. Prva generacija je najbolja. Zato što se u njoj nisu desile novotarije. Zato što je u toj generaciji sačuvana originalna vjera. Druga generacija je dobra i bolja od treće, zato što kad su se pojavile novotarije u toj generaciji, oni su ih osudili i skoro pa ugušili. Allah je dao da ostanu tragovi klice, ali se nisu mogli raširiti. Svi su redom i osudili bolesti. Nisu mogli razviti. I treća generacija je dobra zato što se u njoj isto tako ostali su i pored širine novotarija nisu popustili, nego su odbranili svoju originalnu vjeru. I odgovorili su im, Allah je dao da se raširi. Nakon toga je oni koji su na sunetu sve manje i manje, a oni koji su na bidatu sve više i više. Najbolja generacija je moja generacija. I ono što je bila vjera kod njih, vjera je dan danas. Ono što nije bila vjera kod njih, vjera nije ni dan danas, nikad neće biti do sudnjeg dana. Vjera je ono što ime Allah poslao poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, što je on pojasnio svojim drugovima i potvrdio im da su ispravno razumjeli i shvatili. Tako je da je prava vjera, vjera na Kur'anu i sunnetu po razumijevanju prve generacije selefa ovog umeta, a selefi su ove tri generacije. Kaže, ثم إن بعدهم قوما, jer ovo je tema za sebe što sam počeo govoriti, kaže, nakon njih će doći narodi, ljudi, jeshaduna wala yustashhadun, svjedoče, zaklinju se, jer šehade znači svjedočenje, znači zaklinjanje, jer svoga što svjedok mora zaklinjati da istinu govori. Svjedoče, zaklinju se, a niko ih ne pita. Požuruju se zakletvom.
jer ne znaju da vrednuju, ne razumiju šta je zakletva. Ne veličaju Allaha onako kako bi ga trebao vjernik veličati. Jehununa vola juhtemenun. Varaju iz nevjere i nisu pouzdani. Ne može se na njih računati. وَيَذْهَرُ فِيهِمُ السِّمَنِ I kod njih se pojavila i pojavit će se kod njih gojaznost, raširit će se. Deblina. Između ostalog i zato, kao sam govorio na dersu u četvrtak, ne ovo, nego tamo o razlicima opadanja imana, a o to što nisu se trudili da ukorče svoj nefs. Nego su se zabavili dunjalukom, pa je spreman za dunjaluk i da pogriješi, da se lažno zakune i da se bez razloga često onako zaklinje i kad je u pravu i kad je u krivu. Jesu se odali dunjaluku. Isto tako se spominje u drugom hadisu od Ibn Mesuda, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, najbolji od svih ljudi je moja generacija. Tamo kaže najbolji od ummeta. Ovdje kaže najbolji od svih ljudi. Ashabi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem su najbolji vjernici koji su hodili ikad zemljom. Samo vjerovjesnici i poslanici su bolji. I ummet i ashabi bilo kojeg vjerovjesnika i poslanika prije njih nisu vrijedni ko ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To je najbolji od svih ljudi, najbolja generacija od svih ljudi. Zatim onih koji slijede, zatim onih koji slijede. Kaže, zatim će doći narod. تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته. Kaže, doće generacija koja će se tako ponašati da se ne zna da li prije zaklinje se ili svjedoči, ili se svjedoči ili zaklinje. Pratiće svjedočenje zakletvu i zakletva svjedočenje. Svejedno mu je. Da li ti njega pitaš, sumnjaš ili ne sumnjaš, Allaha mi. Da li je u pravu ili u krivo, Allaha mi. Da li je to on vidio ili nije, Allaha mi, vjerujem ja njemu, mogu se zakljeti. Moje, rođak je, obećao mi je procenat i tako dalje. Možda u drugim rivajetima, kao što je hadis prije toga, da će dolaziti da svjedoče i kad nisu pozvani. A kamoli kad ga pozove da lažno svjedoči, eto njega odmah. Isplati mu se. Ili onako kad se od njega ne traži za nebitne dunjaluške stvari, opet svjedoči. I zaklini se. Jer ni veliča Allaha ni svetinja, ni Allahovo ime i Allaha subhanahu wa ta'ala. Niti poštuje granice halala i harama u osnovi, niti radi ovo više što već, o čemu večeras govorimo. Zato kažu islamski učenjaci, ovaj hadis, cilj njegov osnovno značenje je da će se pojaviti ljudi koji će puno, ne vedeći računa baš o tome, svjedočiti i puno se zaklinjati. Hadis se prije svega ovdje odnosi na lažno svjedočenje i na bilo koju vrstu zakletve. Jer je došlo u drugom hadisu vjerodostojnom da su najbolji oni koji dođu da svjedoče kad se od njih ne traži. To je situacija kad se desi neki belaj i ti budeš svjedok i mogao bi koristiti osobi da dobije svoje pravo. I umjesto čekaš da te pozovu, pa i da ti plate, kao što je običaj danas, da dođeš da radiš ono što ti je dužnost, ti se sam odeš i prijaviš i svjedočiš da se ne bi zakinula osoba koju ti si svjedok da ne smije, da je on u pravu, ili da bi osoba koja je u pravu dobila pravo. I to je pohvalna i pozitivna osobina. U stvarima kad se već parnica desi, kad se desi i velaj, kad znaš, a ne kad već ima svjedoka, ili kad nisi u pravu, ili kad nisi siguran da li su u pravu, da trčiš bez da te neko zove i pita. Kaže Ibrahim al-Nakhai, učenik od Ibn Mes'uda, tabi'in, jedan od najučenijih ljudi na dunjaluku. Jedan od. A bilo je puno u prve dvije generacije. Kanu yadribunana ala shahadati wal ahdi wa nahnu sigar. Tukli su nas.
zbog svjedočenja, odnosno zakljetve, kao što tumače to komentatori, i obećanja kad smo bili mali. Odgajali su nas kad smo bili djeca, da kad govorimo istinu, govorimo i kad se zakunemo, da se ispravno zakunemo ili da se bez razloga ne zaklinjemo i da ono što obećamo ne iznevjerimo. Ko? Njihovi roditelji, selef, najbolja generacija, odgajala svoje djecu u mladosti, iako njima se grijesi ne pišu, da se ne igraju s ovim stvarima s kojima nema igre i šale. I da ne odrastaju s tim, pa da kasnije postaje ne im to navika koju je teško izbaciti. I ova sama rečenica poruke u sebi ima, ko razmisli, sam može da shvati. Allah subhanahu wa ta'ala je ostavio ljudima mogućnost da ako su u pravu, da to dokažu zakletvom. I samo zaklinjanjem Allahom subhanahu wa ta'ala ibadet. Allah subhanahu wa ta'ala ne dozvoljava da se čovjek često zaklinje. Strogo zabranio da se čovjek lažno zaklinje, a još strožije zabranio da se zaklinje čovjek nekim sebnjim. Subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, ako se već upustio dobrovoljno, niko te nije tjerao pa si rekao Allaha mi, tako će biti. Ili tako je da to bude tako, obavezuje te. Da se trudiš da to ispuniš. Allah subhanahu wa ta'ala svoje milosti ne kažnjava čovjeka i ne piše mu grijeh ako mu je izletilo Allaha mi znavike ili rekao je. Iako je mislio da je u pravu, a ispostavilo se da nije. Nitad nije grijeh. Da, svjesno si se zakleo. Jer si nešto vidio. I ubijeđen si da je to tako. I zakuneš se Allahom. S nijetom zakletve. I ljudi ti pojasnije da si loše vidio, da nije tako bilo. Nisi griješan. Ne boli ti se zakletva. Ne moraš se otkupljivati. Allah subhanahu wa ta'ala traži od ljudi ako se ispostavi da je suprotno bolje ili da ne mogu ispuniti ono što su se zakleli, da se otkupe i propisao im je otkup. Šarijatski kako jeste. Allah subhanahu wa ta'ala kroz sve svoje propise i kroz ovaj zaslužuje i zahtjeva od nas da ga se veliča. Što više to bolje. I da se samo pred njim potpuna poniznost osjeća. Da se njegove svetinje poštuju i veličaju. I zabranjuje veličanje bilo koga sem njega subhanahu wa ta'ala. Allah nam kroz primjere prve generacije daje pouke i poruke. Kako i zašto su oni bili najbolji. Kako su se oni odgajali sebe i svoje porodice. Kako su održavali tu dobrotu. I poručuje nama da ako hoćemo da budemo dobri ili najbolji u svojoj generaciji, možemo jedino onako kako su uspjeli prvi, da se ugledamo na njih i da radimo onako kako su oni radili. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala nas uputi, napravi put i poveća našu uputu i popravi naš iman i ispravi ga. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje i pomogne nam da ga što više i što bolje veličamo, da njegove propise poštujemo, ispunjavamo. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ga ne obožavamo osim onako kako nam je poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nam pokaže i da nas poduči tome i učvrsti na tome. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas usmrti na islamu, na tevhidu i na sunnetu i uvede u džennet sa čuvan džahenem i džahenemske kazni, da pomogne islamu muslimana na svakom mjestu. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا اعلم بأن الله جل